Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Za nama još jedan vikend, temperature više prolećne nego jesenje, ali već u popodnevnim satima može da se oseti razlika. Kažu meteorolozi da je moguća kiša, narednih dana bez kiše, ali hladnije nego što imamo prethodnih dana. U svakom slučaju uživali smo negdje u lepom vremenu prija, a ono o čemu između ostalog danas govorimo, pored aktuelne epidemiološke situacije, o toku vakcinacije protiv COVID-a, ali i protiv sezonskog gripa, govorit ćemo o infrastrukturnim projektima. Asfaltirano je oko 800 metara puta u Petrovcu, bili smo u posjeti ovom selu, beležimo jednu lepu sliku. Između ostalo govorimo i o vanrednim situacijama. Za vanredne situacije, kažu predstavnici gradskog štaba, neophodna je prevencija, u ostalom i za sve u životu i za sve oblasti. To nije sve, govorit ćemo i o radionicama iz IT-a koje su organizovane u Pirotskoj gimnaziji. A ono što treba napomenuti da je nizom manifestacije i aktivnosti osnovna škola Vuk Karadžić obeležila 206 godina postojanja i rada. Naravno, izdvajamo tu i sportske teme. Ponedeljak je vreme za presek svega onoga što se dešavalo u dane vikenda. Ovo će ujedno u Hronici biti kratka najava svega onoga što ćete imati prilike da vidite u večerašnjem izdanju emisije Sportsko srce. Počinjemo vestima dana, a nakon toga opširnije o najavljenim temama. U dane vikenda još 114 pozitivnih na koronavirus u Pirotskom okrugu. Zavod za javno zdravlje dobio vakcinu proizvođača Moderna. Asfaltirano 800 metara puta u selu Petrovac. Radnički poražen od lidera prvenstva Kruševačkog Trajala. S dobrim kolima. Zato je Marko skoro poslednji dinar dao na svoj novi auto. Ali, bum, srećom, Marko je poslednji dinar dao na nešto pametnije. I današnje izdanje Hronike počinjemo novim podacima iz Zavoda za javno zdravlje. U najavi ste mogli da vidite još 114 novopotvrđenih. To su podaci od subote. Na to se dodaje još 65 novopotvrđenih na današnji dan. Misli se na subotu i nedelju, ali ono što doktorka Radmila Zec u izveštajima napominje da tu nedostaju rezultati određenog broja testova koji su rađeni u dane vikenda. 65 pozitivnih na teritoriji okruga. Nažalost, loše vesti stižu u broju preminulih od posljedice COVID infekcije. U opštoj bolnici Pirot preminula je još 6 osoba koje su se lečile od COVID-a. U COVID ambulanti doma zdravlja u dane vikenda 215 pregleda, od toga 102 prva. Ono što je dobra vest je da se smanjuje broj pregleda i smanjuje pritisak na COVID ambulantu. Takva situacija je i u dečijoj COVID ambulanti koja funkcioniše u okviru dečijeg dispanzera, 143 pregleda, od kojih 89 prvih. U COVID, tačnije u bolnici, se od COVID-a leči u ovom trenutku 59 obolelih, najviše je iz Pirota 36. Iako se posljednjih dana registruje manje novopotvrđenih slučajeva obolevanja od koronavirusa, situacija se ne smiruje. Iskustva iz prethodnih talasa pokazuju da kada počne da opada broj obolelih, raste broj hospitalizovanih, ali i smrtnih ishoda, kaže doktorka Radmila Zeca. Da bi se zaustavilo širenje virusa, neophodno je da se poveća obuhvat vakcinacijom građanima okruga, da sada su na raspolaganju vakcina još jednog proizvođača, reč je o Moderni, a kada je reč o imunizaciji protiv sezonskog gripa, domovima zdravlja u okrugu, dostupne su vakcine tri proizvođača.
Zavod za javno zdravlje Pirot beleži blagi pad broja obolelih od koronavirusa u Pirotu i Dimitrovgradu, dok su Babušnici i podaci konstantni, a u Beloj Palanci je evidentan porast broja zaraženih. Ne možemo prosto da kažemo ljudima sad bolja je situacija, mislim da je na istom nivou sad intenzitet. Ako se i nešto malo smanjuje, to je minimalno. Uzimajući u obzir ukupan broj obolelih i u 2020. i u onom prolećnom talasu, evidentno je najveći broj novoobolelih i najveći broj hospitalizovanih, već mislim i smrtnih ishoda. Zašto je to tako? Svi znamo, sve funkcioniše, mere se ne poštuju. Nije dostignut ni visok obuhvat vakcinacijom koji je važan da bi se zaustavilo prenošenje virusa. Trenutni obuhvat u Pirotu je oko 55%, a u okrugu oko 50%. Pirotski zavod ima na zalihama dovoljno Sinopharm, Pfizer i Sputnik V vakcina, a dopremljene su i određene količine vakcina proizvođača Moderna. Vakcina koja je slična Sputniku po sastavu i ona se čuva na minus 20 stepeni. Nije loše da građani iskažu zainteresovanost s obzirom da je jako dobra kvalitetna vakcina. Poslednje dva meseca poraslo je interesovanje za vakcinaciju protiv koronavirusa, a uporedo s tim procesom obavlja se i vakcinacija protiv sezonskog gripa. Do sada su bile dostupne Torlakova vakcina, Torvax Flu i Vaxigrip Aventis Pasterova. U toku ove nedelje očekujemo isporuku vakcine Influvac Tetra, koja je takođe jako slična ovoj Vaxigrip, zato što je četvorovalentna i može da se daje u uzrastu od 6 meseci do preko 65 godina. Torlakova vakcina je trovalentna i ona se daje u uzrasnoj grupi od 18 do 65 godina. Lekari apeluju na građane da se vakcinišu da bi se suzbilo širenje virusa i da se u slučaju zaražavanja ne bi razvile ozbiljnije forme bolesti. Na sve ove informacije dodajemo i nove podatke sa sajta Ministarstva zdravlja. Danas je potvrđeno još 4.348 osoba pozitivnih na COVID-19 od 16.799 testiranih u posljednjem 24-časovnom ciklusu. I danas se veliki broj preminulih od posljedica COVID-infekcije, 67 osoba izgubilo život. 6.661 pacijent je trenutno na bolničkom lečenju u Srbiji, a od tog broja 270 osoba je na veštačkoj ventilaciji. U narednim minutima o akciji dobrovoljnog davalaštva krvi, koja se sutra organizuje svakog utorka, Zavod za transfuziju krvi iz Niša i Crveni krst Pirot organizuju akciju dobrovoljnog davanja krvi. Ona je na već dobro poznatom mestu u Jevrijskoj ulici od 9 do 15 sati. Ono što je važno za sve one koji planiraju da daju krv, da je tokom organizovanja akcije neophodno poštovati primjenu svih protiv epidemioloških mera. Naredne minute emisije posvećujemo infrastrukturnim radovima, tačnije onim što je rađeno u minulom periodu. Mnogo puta smo napominjali i šta radi javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta i naravno ostale javno preduzeća, jer svi ti radovi rade se u jednoj vrsti koordinacije. Gradonačelnik Pirota sa saradnicima je minulog vikenda obišao i selo Petrovac, gde je asfaltirano oko 800 metara puta, a za ove namene iz redovnog održavanja izdvojeno je oko 3 miliona dinara. Selo Petrovac udaljeno je desetak kilometara od Pirota, ima više od 200 meštana, školu, crkvu, ali i dobre domaćine. Krajem septembra u Petrovcu su asfaltirane dve deonice, jedna u dužini od 300, druga od 500 metara. Meštani sela dočekali su gradonačelnika i njegove saradnike, zadovoljni zbog novog asfalta u selu koji će im, kako kažu, u mnogome olakšati život u narednom periodu. Nadežda Micić ima 90 godina. Kaže da su kišnice i sneg pravili probleme vlasnicima kuća u nižim delovima sela. Sada je ovaj problem rešen. Mnogo znači za naše selo. Tu je bilo baruština, nije mogla da se prođe. Kad padne kiša ili sneg, to ne može da se prođe. A sad je mnogo lepo. Toliko smo zadovoljni, toliko smo radosni, što ne može da bude. Nema bolje.
Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić podsjetio je da se Pirot prostire na 1300 kvadratnih kilometara i ima oko 300 kilometara putne mreže. Tim pre uvek ima posla u naseljima i selima. Najavljuje i pomoć lokalne samouprave za obnovu crkve Svetog Đorđa u selu Petrovac. Želimo da se obnavljaju, ako je to potrebno, škole pre svega, ali naravno i crkve koje su mesto okupljanja i mesto gde ljudi učine neki napor da zajedno obnove naše kulturno i versko nasljeđe. Mislim da svi kucaju kod nas na otvorena vrata, samo treba da nađemo dinamiku, novac, da se dogovorimo šta im je najpotrebnije. Ovde smo pomogli i oko vodosnabdevanja. Dakle, vodosnabdevanje je rešeno, pristup selu rešen, glavni sokaci rešeni i naravno da ljudi žele još malo više, to su još neki sokaci koji nisu uređeni, pa ćemo vidjeti da li je to u mogućnosti da uradimo u nekom narednom periodu. Za sada mislim da je dobro urađeno i dosta urađeno u ovom selu. Predsjednik mesne zajednice sela Petrovac Jovica Đorđević istakao je dobru saradnju mesne zajednice i lokalne samouprave. To što je uradio, mi meštani se zahvaljujemo svima i želimo da još jednom podvučemo da imamo dobru saradnju sa gradom i sa svim javnim preduzećima, ali nadamo se da će mi u buduće da polako, sistematski, ali jedan po jedan sokak i bilo koji problem da rešavamo u dogovoru, a na zadovoljstvo svih meštana Petrovca. To je srž. Oni nas upozoravaju i na lokalne probleme i na to koji su prioriteti. Iako sutra bude nekih vanrednih okolnosti što se tiče poplava, padavina, kanala, što se tiče vodosnabdevanja, mi dobijamo informacije sa terena od ljudi koji su na terenu, to su pre svega predstavnici mesnih zajednica, većnici koji su zaduženi za mesne zajednice i iz toga izlazi spisak problema na teritoriji čitavog grada, onda na neki način filtriramo te probleme po nivou prioriteta, pravimo budžet i plan šta ćemo raditi sledećeg godina. Predsjednici mesnih zajednica su spona meštana i lokalne samouprave, a saradnja se ogleda i u saradnji sa javnim preduzećima. Vodovodi i komunalac imaju dosta posla, a trudimo se da i pored kapitalnih investicija ne zapostavimo ni uređenje planinskih sela, obnovu kategorisanih puteva i putnih pravaca koji su pod asfaltom, istakao je gradonačelnik. Sa gradonačelnikom su Petrovac obišli njegov zamenik Miloš Colić, direktori vodovoda, komunalca, turističke organizacije, doma kulture, odbornici i drugi saradnici. Za goste, meštanke su pripremile bogatu trpezu, a nije izostala ni domaća pogača koju su gostile mlađe meštanke sela, sa putnom infrastrukturom, školom u kojoj ima đaka, crkvom i dobrim odnosima. Oživljavanje sela je i tekako moguće, ocenio je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Jedna od centralnih tema u petak bila je operativno-taktička vežba Sistem 2021. koja je i na teritoriji Pirota organizovana, tačnije u selu Temska. U ovoj akciji učestvovalo je oko 200 ljudi iz 15 organizacije i ustanova, a mnoge ova vežba vratila u prošlost kada su ovakvi događaji bili redovni i kada su se preventivno proveravale i sirene za vanredne situacije. U petak je na 50 lokacija u Srbiji održana operativno-taktička vežba Sistem 2021 na teritoriji okruga na nekoliko lokacija u Pirotu, konkretno u selu Temska, i na toj vežbi su pripadnici sektora za vanredne situacije grada pokazali kako bi oni delovali u određenoj vanrednoj situaciji. Moj sagovornik u narednim minutima je Sreten Savov, koordinator Gradskog štaba za vanredne situacije. Gospodine Savov, hvala vam na vremenu i koliko je ova vežba zapravo bila važna u smislu prevencije, ali i dodatne vežbe pripadnika sektora za vanredne situacije u slučaju ovakvog nekog događaja? Ova vežba je vrlo važna kao jedan veliki početak, ja to tako doživljavam, jedan veliki početak možda vraćanja na jedan sistem koji je postojao do 90-ih, naravno u nekim novim, modernijim uslovima, sa nekim drugim rizicima i u drugačijim okolnostima, ali naravno treba preuzeti sve ono što je bilo dobro pre 30 godina, možda i više, i to sada ugraditi u neki novi sistem, uvežbavati ga, dograđivati, širiti i dovesti do toga da sistem za vanredne situacije, sistem civilne zaštite, sistem koji će raditi preventivno,
a potom i intervenisati kada to bude trebalo na zaštiti i spašavanju stanovništva. Jako je bitna ta odgovornost ljudi koju smo videli. Ja sad govorim o Pirotu, ali verujem da je tako bilo i u ostalim lokalnim zajednicama, svih organizacija i aktera koji su u tome učestvovali. Ja sam brojao, to je 14 organizacija, preduzeća, ustanova, udruženja građana. Znači, počevši od sektora i republičkih organa, preko lokalnih organa preduzeća, udruženja građana i tako dalje. Znači, 14 organizacija, oko 200 ljudi, dakle, to je jedan širok spektar mogućnosti. Sigurno da bi i privatni sektor u nekim okolnostima vanrednih događaja i vanrednih situacija bile angažovane, dakle to nismo uzeli sada jer naravno to sve bi koštalo daleko, daleko više, ovo je vrlo, vrlo mali su bili izdaci za ovo, malo uloženo sredstava, puno toga postignuto. Ali dakle postoji uvek mogućnost da su u takvim događajima uključi i privatni sektor? Privatni sektor, građevinske mašine, vozila, transport, sve to podrazumeva angažovanje čitavog privatnog sektora, a evo i sami znamo koja sve privatna preduzeća imamo koja bi mogla u datom trenutku da se angažuje. Plus volonteri koje bi isto angažovali ako bude to trebalo. Nadamo se da neće za tim biti potrebe i da će uvek biti samo ovo preventivno delovanje. Pomenuli ste volontere. Nedavno je u Pirotu i o tome smo pričali ponovo pokrenuto dobrovoljno vatrogasno društvo. Koliko je značajno postojanje jednog ovakvog društva u slučaju vanrednih situacija konkretno i ukoliko dođe do velikih požara, bili smo nažalost svedoci minulih godina na teritoriji ovde okruga, ali i u drugim vanrednim situacijama. Pokrenuli smo sistem dobrovoljstva u vatrogasnoj, odnosno zaštiti od požara, i ne samo zaštiti od požara, nego intervencijama i u nekim drugim rizicima i opasnostima. Kao što to radi vatrogasno-spasilački bataljon, koji je profesionalna jedinica, mi na lokalu treba da imamo civilnu zaštitu ili dobrovoljnu vatrogasnu jedinicu koja bi brojala minimum 20 pripadnika, koji bi ispred lokalne samouprave intervenisali tamo gde to bude bilo potrebno. To je bazirano na dobrovoljnoj osnovi, tako da tu mogu da se angažuju ljudi, grad Pirot da to podstiče, finansira jedan deo tih potreba za opremom, tehnikom, obuka od strane Ministarstva unutrašnjih poslova, a videti šta sve tu može da se radi preko Evropske unije, preko raznih prekograničnih saradnji i tako dalje, kao i ono što izdvaja MUP, Ministarstvo odbrane i Ministarstvo zaštite životne sredine. Na neke vanredne situacije prosto ne možemo da utičemo i vreme ne možemo da kontrolišemo i vremenske uslove, ali donekle se može raditi na prevenciji. Koliko se na tome radi u gradu poslednjih godina? Bitne su investicije i bitno izdvajanje na nekom redovnom održavanju. Dakle, investicije plus redovno održavanje kanala i eventualnog sprečavanja svih drugih vidova opasnosti. Treba raditi preventivno i na zaštiti od požara. Dakle, mi moramo da skrenemo pažnju svima nama da je požar isto velika opasnost, da tu moramo edukativno da utičemo na sve nas, na sticanje jedne kulture o zaštiti od požara, potom što tiče poplava, voditi računa o svim mestima, lokacijama koje su opasne i tu ugrađivati u taj sistem putem investicija, putem redovnog održavanja kanala, potoka, reka, klizišta, odroni, erozije. Dakle, kada dođe do oštećenja nekog puta, raspolažemo sredstvima da se to odmah ukloni i uredi sistem, što kroz urgentno održavanje, to kroz investicije. Tako da moramo po svim pitanjima i svim opasnostima i rizicima po stanovništvo imati određene službe koje su spremne da intervenišu. Predstoji nam možda padavine, nam predstoje, potom imamo zimu, dakle, već moramo da se spremamo za taj period koji može da donese određene opasnosti, dakle, u tom periodu
za koji sam naveo. Kada kažete moramo da se spremamo, šta to konkretno znači, da li intenzivirate sastanke sa svim onim i udruženjima, rekao ste malo čas, ali i ustanovama koja eventualno uvek priteknu pomoć kada su ovakve situacije? Jeste, to je komunalac koji radi svake godine na održavanju puteva u zimskim uslovima. Uvek imamo, vidjet ćemo i ove godine, tokom zime, ako bude ekstremno niskih temperatura, radio klub koji obilazi sela i interveniše tamo gde bude trebalo oko snabdevanja stanovništva i socijalno ugroženih i osoba sa invaliditetom, namirnicama, lekovima i ostalim sredstvima. Vidjet ćemo sada dobrovoljno vatrogasno društvo koje polako uhodavamo i spremamo za takve stvari i da i njih angažujemo tamo gde bude trebalo tokom, ako dođe do eventualno poplava tokom novembra i decembra, odnosno zime koja nam prestoji od decembra pa nadalje. Dakle, to su sve neka osnovni ljudski resursi sa kojima ćemo raspolagati u nekim vanrednim događajima. Vanredni događaj je nešto niže od vanredne situacije, a ako dođe do širih razmera, onda se angažuju sve ove institucije koje sam već pomenuo ranije. Da, i samo za kraj još jedno pitanje, pomenuli ste redovno održavanje kanala i vodotokova na teritoriji grada, do poslednjih godina se za to u proseku izdvajalo oko 5 miliona dinara na godišnjem nivou iz gradskog budžeta, u toku je rasprava, online rasprava o budžetu za narednu godinu, da li se već zna koliko će novca biti izdvojeno za ove namene u 2022. Takođe 5 miliona planiram, mislim da će tako biti, mi već planiramo koje bi to reke mogle da budu, odnosno lokacije koje bi mogle da budu sagledane, planirane za narednu godinu, ali da vidimo da li može nešto da se investira od strane Republike Srbije, Ministarstva za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, odnosno javnog preduzeća Srbija vode i svih drugih institucija koje mogu da utiču na uređenje postojećih reka, kanala, vodotokova. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Hvala vam. Dakle, čuli ste, u planu je da 5 miliona dinara i naredne godine bude izdvojeno za održavanje kanala i vodotokova i to je samo jedan vid prevencije vanrednih situacija. Studio. A iz ZIP centra dobijamo informacije da je otvoren još jedan javni poziv ovoga puta za korisnike virtuelnog inkubatora u cilju podrške razvoja preduzetništva u sferi modernog poslovanja. ZIP centar za mlade biznis inkubatora spisao je javni poziv za preduzetnike, potencijalne korisnike usluga virtuelni inkubator u okviru programa Plan rada za ovu godinu Startup centra u Pirotu, koji su podržali Kabinet ministra za inovacije i tehnološki razvoj i grad Pirot. Pravo učešće imaju pravna lica sa biznisom ne starijim od 2 godine, bez obzira na vrstu delatnosti, a virtualni inkubator korisnicima nudi konsultantsku podršku iz oblasti digitalnog marketinga, računovodstvenih i pravnih poslova, unapređenje dizajna, pakovanja i promo materijala. Prijava zainteresovanih treba da sadrži osnovne informacije o kompaniji koje treba slati na mail adresu zipcentar@gmail.com sve do 12. novembra. A da bi svoje proizvode plasirali na tržište u 21. veku, preduzetnicima je pored osnovnih poslovnih veština neophodno i poznavanje IT sektora. Za mlade su u gimnaziji u Pirotu u minula 3 dana održana radionica iz ove oblasti. Edukaciju organizovao omladinsko-turistički klaster Srem u saradnji sa Beogradskim tehnološkim institutom, a neformalno obrazovanje i kroz ZIP i Startup centar, ali i druge projekte nastavlja da podržava grad Pirot. Lazar je učenik tehničke škole, Dimitrije Pirotske gimnazije. Zajedno su pokrenuli svoj posao na internetu. Nova znanja o osnovama preduzetništva i marketingu, ali i izradi sajtova u WordPressu, stekli su na radionicama projekta koji je podržalo Ministarstvo omladine i sporta. Mi smo pokrenuli neki koncept, radimo dropshipping, odnosno online biznis, i svakako da svaki savjet je dobrodošao. Me je isto nešto zanimalo o preduzetništvu, kako bi poboljšao svoj rad online i kako bi ostvario bolje rezultate. Radionice su namenjene mladima od 16 do 30 godina. Održane su u gimnaziji. U ovoj školi se već nekoliko godina po specijalizovanom programu obrazuju i učenici sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Eto prilike da naši učenici nauče nešto novo ili ono što su već učili učenici tih smerova, ono što su već
već učili da nauče možda na neki drugi način ili da provere ono što su naučili u praksi. Što se tiče preduzetništva, možda to nije tema koja je bliska našoj školi, jer naša škola možda nije tip je gimnazije, nije tip škole koja je bliska tematika preduzetništva, ali mi imamo mnogo naših nekadašnjih učenika koji su se otisnuli u preduzetničke vode. Projekat realizuje omladinsko-turistički klaster Srem u saradnji sa Beogradskim tehnološkim institutom. Pirot je peti grad u kome je realizovana ova edukacija. Iskustva su sjajna zato što se svaki put iznenadimo koliko mladi ljudi žele da uče i žele da rade i koliki je odziv tih mladih ljudi. Ovaj projekat je osmišljen tako da bi se pospešila bolja zapošljivost i samozapošljivost mladih u Srbiji. Podršku pri samozapošljavanju mladi imaju i od gradske uprave, podseća zamenik gradonačelnika Miloš Colić. Navodi da lokalna samouprava nastavlja da podržava i neformalno obrazovanje. Mi kao grad ćemo podržati svako neformalno obrazovanje, eto kao što vidite sada u formalnoj ustanovi, koja se tiče sticanja kompetencija mladih ljudi da se samozaposle, da steknu neke nove veštine koje mogu da im pomognu dalje u njihovoj karijeri. Ja sam jedan od onih koji lično misli da preduzetništvo mora u formalnom obrazovanju da nađe svoje mesto, kao i ostale oblasti, i da to mesto bude važno u narednom periodu, jer preduzetnici su nosioci privrednog razvoja, kako u Srbiji i svetu, tako i u Pirotu. Polaznici radionica dobili su sertifikate o završenim kursevima. Nastavljamo da govorimo o obrazovanju, tačnije ovoga puta govorimo o osnovnoj školi Vuk Karadžić, koja je prošle nedelje nizom aktivnosti i nizom akcija obeležila 206 godina postojanja i rada. Danas je bilo, može se reći, finale obeležavanje dana škole. Danas su uručene nagrade učenicima koji su bili najuspešniji na takmičenjima i konkursima koji su organizovani povodom dana škole. Povodom dana škole, učenici su se takmičili u kvizovima znanja i sportskim nadmetanjima. Kreativnost su pokazali na literarnom i likovnom konkursu. U različitim aktivnostima učestvovalo je oko 500 učenika. Najboljima su danas dodeljene nagrade. Nagradama su se najviše obradovali najmlađi učenici, koji su dobro odgovorili na zadatu temu likovnog konkursa Nekad i sad. Dobila sam prvu nagradu i pošto mi je prvi put, baš mi znači. Za ove crte sam nacrtala za 2 dana i uložila sam dosta truda u njega. Ovo mi je prva nagrada i ja sam se obradovao kad sam čuo vest. Zbog epidemiološke situacije, 206 godina rada i postojanja osnovne škole Vuk Karadžić obeleženo je skromno. Mi smo revidirali veliki broj aktivnosti, nismo revidirali aktivnosti učenika u smislu njihove brojnosti, ali manifestacije koje smo organizovali ranije u proslavi i obeležavanju dana škole danas su izostavljene. Direktor škole odao je priznanje učenicima za postignute rezultate, ali i nastavnicima za rad u otežanim uslovima. U ovakvim uslovima, pod ovakvim okolnostima, raditi normalno je stvarno u granicama fantastike. Na svu sreću i radost mi i dalje radimo, ovo je taj odmor jer je baš sistem bio prenapregnut i ovde kod nas, a i u celoj Srbiji. Osnovna škola Vuk Karadžić je najstarija i najbrojnija škola u Pirotu. Još jedan interesantan događaj zakazan je za sutra, promocija knjige pod nazivom Obnova i gradnja hramova iz Dvorske parohije Arhijerejskog namestništva Pirotskog. Biće organizovana sutra u čitaonici biblioteke sa početkom u 18 sati. Uz priređivača ovog izdanja, istoričara Davora Lazarevića, učestvuju i saradnici na knjizi, Vladan Vasić, gradonačelnik Pirota, protojerej Nebojša Vujić, nekadašnji paroh iz Dvorski, i Vladimir Milivojević, profesor u penziji i član crkvenog odbora iz Dvorske parohije. Moderator promocije je diplomirani filolog Milica Petrović. U nastavku hronike govorimo o sportskim temama, sledi blok posvećen svim dešavanjima
iz oblasti sporta, naravno pričamo i o fudbalu, pričamo i o košarci i o rukometu, stonom, tenisu, ali počet ćemo od jučerašnjeg susreta 13. kola Srpske lige Istok. Radnički je juče ugostio lidera prvenstva, ekipu Trajala, ali su Kruševljani pobedili sa 1-0. Čemer i tuga na stadionu kraj Nišove. Pirotski Radnički doživeo još jedan poraz na svom terenu od Trajala 0-1. Beli su u najmanju ruku bili izjednačeni. Pre bismo rekli da su pokazali više od lidera Srpske lige Istok, ali su gosti kući otišli pevajući. Prvi su pripretili fudbaleri Trajala u 8. minutu, lob Jovića, dobro brani Stepanović. U 21. minutu dobra asistencija Petrova, Radivojević nije uputio dobar povratni pas. Minut kasnije solo prodor i snažan šut Ristova, ali nije bio precizan. U 25. minutu najlepša akcija na utakmici. Petrov je bio najraspoloženiji za igru kod belih. Dobro je prošao po desnom boku i idealno centrirao, Sekulić šutira glavom preko gola. U toj akciji glavama su se sudarili štoper Aleksić i Sekulić i nažalost za našeg fudbalera je utakmica bila završena. U 41. minutu Petrov opet svog čuvara, kako se to kaže, šalje po burek, ali je povratni pas bio neprecizan. Na početku drugog poluvremena beležimo pokušaj centarfora Trajala Golubovića. U 49. minutu bomba Denisa Ristova i slobodnog udarca, lopta je okrznula prečku. U 58. minutu Radivojević glavom spušta loptu za Nemanju Mančića, on je brži od Todorovića i Terzića, ali nije realizovao dobru šansu. I kako to biva u fudbalu, kazna je na drugoj strani stigla već u sledećem napadu. Golubović je nadmudrio odbranu Radničkog, a gol postigao Matejević. 59. minut. Trajal je u sadašnjem toku prvenstva primio samo 4 gola. Kruševljani su i u Pirotu dokazali da imaju sjajnu odbranu. Jedinu šansu za izjednačenje imao je Radivojević u 69. minutu. Gosti su preko igrača utakmice, Golubovića, u 75. minutu mogli da udvostruče prednost, ali on nije bio odlučan, pa je ostalo Radnički Trajal 0-1. Evo, gostili smo ekipi koja je kvalitetna i zbog stice nekih okolnosti nisu u vrhu tabeli. Imaju sjajan tim, dobrog trenera, dobro igraju i tako da nije bilo lako osvojiti 3 boda, međutim mi smo pokazali kvalitet, momci iz kola u kolo opravdavaju taj kvalitet koji posjeduju i mislim da smo imali više od igre danas i da smo zasluženo pobedili. Pre svega čestitke ekipi Trajala na pobedi, na korektnoj utakmici. Mogu da istaknem u jednom finom ambijentu i više nego dobrom suđenju, to bih htio da potenciramo ovog puta. Tako je jedna utakmica koja je možda najviše ličila na neki egal i otišla na njihovu stranu. Ono što je sigurno da to nije slučajno, oni su puno puta ove godine pobedili 1-0, a mi puno ovakih utakmica nismo uspjeli čak ni da dovedemo do remija. Bukvalno preslikana kao pred 7 dana koji smo imali prvi neki dolazak i ulazbiljni u 16 metara, maltene protivnik je bio gol. Posle neko jalovo mučenje tu opet da dođemo do izjednačenja. Posle 5. poraza u sezoni, Radnički je na 7. mestu s 18 osvojenih bodova. Problem je što vodeći timovi odmiču. Lider Trajal sada ima 13, a drugoplasirana Budućnost iz Popovca 12 bodova više u odnosu na Bele. Lepe vesti donose nam košarkaši Pirota koji su zabeležili na gostovanju u Subotici i 5. uzastopnu pobedu u ovoj sezoni. U rubrici Sportski vikend pored košarke govorimo i o fudbalu, rukometu i stonom tenisu. Seriju pobjeda košarkaši Pirota nastavili su i u Subotici. Savladali su ekipu Spartaka sa 66-62. To je 5. uzastopni trijumf u sezoni naših košarkaša posle startnog poraza u Čačku. Najefikasniji u našem timu bio je Stanković sa 14 poena. KK Pirot je trenutno drugi na tabeli druge muške ligi grupa B iza ekipe Čačka. U narednom kolu naši košarkaši dočekuju Halike i nekadašnjeg prvaka Stare Jugoslavije, ekipu Proletera iz Zrenjanina. Košarkašice gimnazijalac Tigra savladale su u 6. kolu druge ženske lige ekipu Ljubovije 70-63 i tako ostvarile drugi trijumf u ovoj sezoni. Najefikasnija u našem timu bila Jovana Petrović sa 16 poena, Jana Dinić je postigla 13 poena uz 16 skokova, a Valerija Ćirić 12 poena. U narednom kolu gimnazijalac Tigar igra u Staroj Pazovi sa istoimenom ekipom. U 7. kolu Super B lige, ženski rukometni klub Pirot i u Halike je poražen od ekipe Halas Jožef iz Ade sa 36-23, poluvreme 19-10.
Naš tim bio je oslabljen, bez Simone Tančić i Ane Tolić i nije uspeo da pruži ozbiljniji otpor gošćama iz Ade. U narednom kolu ženski rukometni klub Pirot gostuje u Zaječaru, bit će to duel dve ekipe koje su za sada bez bodova. Fudbaleri Tanas Korajića sačuvali su lidersku poziciju u zoni istok pošto su na svom terenu savladali ekipu OFK Knjaza iz Knjaževca sa 1-0. Jedini gol postigao je Petrović. Jedinstvo je na gostovanju u Zaječaru poraženo od ekipe OFK 0-19 sa 4-1. Jedini gol za Novomalce postigao je Petković iz penala. Lužnica u Babušnici savladala Zvezdu iz Blata sa 5-1. Počasni gol za ekipu iz Blata postigao je Matejić. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Prve lige Srbije za fudbalerke, Jedinstvo je na gostovanju poraženo od Kluba sa 4-0. Prvi deo prvenstva fudbalerke Jedinstva su završile na 8. mestu sa 7 osvojenih bodova. U četvrtom kolu druge stonoteniske lige Srbije, Jug grupa B, rekreativni stonoteniski klub Pirot je u Halikej poraženo od Ozrena i Soko Banje sa 4-1. Jedinu pobedu za naš tim ostvario je Ristić. Drugi naš predstavnik, stonoteniski klub Radnički, je u Knjaževcu savladao ekipu Knjaževca sa 4-0. Dve pobjede ostvario je Stefan Janaćković, po jednu Živković i Admir Danijali. Meni na kraju ništa drugo ne preostaje nego da vas pozdravim, da vas pozovem ukoliko vas sport posebno interesuje da pogledate novo izdanje emisije Sportsko srce večeras od 21 sata. Što se tiče Hronike, vidimo se ponovo sutra u istom terminu sa novim vestima i novim informacijama. Prijatno večer. We'll be right back.